od 5 pa do čak 51%, toliko je većina županija ove godine poskupila cijene smještaja u svojim domovima za starije i nemoćne. Analizirali smo cijene i došli do zaključka da su ostale iste u samo 5 županija i gradu Zagrebu. Zašto? Eto nam otkriva Ana Trcol. Pjesmom U susret rođendanu. Mirjana Božić, zvana Beba, u srijedu će napuniti 89 godina. U Zagrebački dom za starije prijavila se još 1993. a doselila prije mjesec dana. Mirovni dom, to je mir. I sad sam ja došla da tražim mir i da bi bilo ono što bebica želi, a to je to. Ovdje dobivamo penziju. Novopridošle stanare poput Bebe kroz dom može provesti Jelena Zvonarek. Ovdje živi već 3 godine. Plaćam oko 500 eura, toliko plaćamo svi, sad ovisi o tome kakve tko ima potrebe. A mirovina mi je dovoljna da sve to pokrijem. Na valovima poskupljenja domova za starije to je postao pravi luksuz. Koliko su dignuli cijene, pitali smo sve županije osnivače, analizirali prosječno poskupljenje, a podaci su poražavajući. Najveća poskupljenja su u Bjelovarsko-bilogorskoj županiji između 29 i 51%, slijedi Splitsko-dalmatinska od 5 do 50% i Požeško-slavonska s 49%. Manje, ali ipak značajno povisili su cijene u Koprivničko-križevačkoj, Vukovarsko-srijemskoj, Varaždinskoj, Osječko-baranjskoj, Šibensko-kninskoj i Međimurskoj županiji. Manje su dizali cijene u Zadarskoj, Istarskoj i Brodsko-posavskoj. 3 županije nemaju domove u svojoj nadležnosti, ali u 5, već spomenutom Zagrebu, poskupljenja nije bilo. Mi u gradu Zagrebu nismo podizali cijene domova za stare od lipnja 2018. Nekako vidimo to i kao načelo solidarnosti i tako vidimo socijalnu pravednost. Je li poskupljenje bio loš potez i znači li to da moraju postati velemajstori preživljavanja? Pitamo stanarke doma za starije u Varaždinu. Antoni Božić, cijena je narasla za 100 eura i sada plaća 520 eura. Mene dosta, moja mirovina, nije ovoga, još malo, tako ono je. Ali kad ne bude, ja računam na svoje djecu. Ja sam u garsonjeri, jednokrevetnoj garsonjeri, to je nekako nešto skuplje, 720 i još nešto, to sa teznom ovo sitno, meni ostane nešto od moje mirovine. Razlozi poskupljenja u svim županijama su slični. Rasle su plaće zaposlenicima, cijene energenata, hrane. Iz županije objašnjavaju da su zbog toga bili primorani povećati sufinanciranje domova. Iz Varaždina traže veću pomoć države. Jer tu smo mi na samom dnu ljestvice, dobivamo 135 euro po korisniku, dok usporedno dom slične veličine dobiva duplo više. Kako doznajemo iz resornog ministarstva, promjena bi trebala uskoro i stići. Radi se analiza u suradnji s Ministarstvom zdravstva. Temeljem te analize i procjene u stvari i potreba i broja korisnika i razvijenosti županije će se vidjeti na koji način se mogu i da li se mogu osigurati dodatna sredstva. Dobra je vijest da barem do kraja godine, a po našoj procjeni sigurno i do lokalnih izbora, većina županija ne planira nova poskupljenja. Jedino su iz Karlovačke županije potvrdili da tu opciju razmatraju, a iz Zadarske se, citiramo, nadaju da za tim neće biti potrebe.